Dragi prijatelji sporta, dobar vam dan, dobro došli u 356. izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve. U ovom sedmičnom porodičnom sportskom magazinu donosimo vam aktuelnosti iz svijeta odbojke i rukometa, a isto tako evo u uvodu ćemo napraviti dvije najave. Vikend pred nama donosi nam plivački miting Borac Grand Challenge, deveto izdanje ovog turnira, odnosno plivačkog mitinga u organizaciji plivačkog kluba Borac iz Banja Luke. Visok kvalitet organizacije i kvalitet takmičenja garantuje ime dvostrukog učesnika olimpijskih igara Željka Panića. Nadam se da ćete doći posjetiti ovo takmičenje i naravno dati doprinos da slika Banja Luke bude što ljepša i slika plivačkih mitinga da iz Banja Luke ode kao najljepša. Na gradskom olimpijskom bazenu voda neće dugo mirovati, samo 7 dana po završetku Borac Grand Challenge-a održava se sjajan waterpolo miting, treći po redu Borac Cup. Borac Cup 2019. U najlepšem gradu na svetu, pravo mjesto da dođeš. Bila je to sjajna waterpolo bajka na gradskom olimpijskom bazenu u Banja Luci. Waterpolo klub Borac ugostio je drage sportske prijatelje iz Srbije, Hrvatske, Crne Gore, Slovenije, Švedske, Ukrajine i Njemačke. A ove godine očekujemo da nam se pridruže i drugari iz još nekih zemalja. Želimo im srdačnu dobrodošlicu. Družit ćemo se, igrati waterpolo i pokazat ćemo vam najljepše lice Banja Luke. Waterpolo i ti, Borac Cup 2019. Borac Cup 2019 je pravo mjesto da igrate waterpolo, upoznate nove drugare i ponesete najljepše uspomene koje sport može da vam pruži. Dobrodošli na Borac Cup 2019. Nadam se da će vas sve ovo privući da dođete na gradski olimpijski bazen, podržite plivače i waterpoliste, a sada slijede one najavljene priče. Odbojka i ženski rukomet. Dobro nam došli i uživajte. Srednjoškolski centar Gemita Peyron Banja Luka upisuje redovne učenike u gimnaziju, medicinsku i ekonomsku školu. Od 2012. godine posebnu pažnju posvećujemo mladim aktivnim sportistima, predstavnicima na domaćim i međunarodnim takmičenjima, motivisanim da ostvare svoje sportske snove i steknu adekvatno obrazovanje. Učenjem do diplome, sportom do medalje. Ekipa porodičnog sportskog magazina Sport za sve, evo, nalazi se u centru odbojkaškog svijeta kada je u pitanju Bosne i Hercegovine, dakle u Brčkom, gdje ćemo evo razgovarati sa igračima, trenerima odbojkaškog kluba Bimal Jedinstvo i Mladost iz Brčkog. Ovo je trener Branko Mišić odbojkaškog kluba Mladost iz Brčkog. Branko, evo nas na početku nove takmičarske sezone, koja je, rekao bih, ove godine jako, jako izazovna. Sinoć je bila prva takmičarska utakmica. Rekao si mi da si zadovoljen, a ovdje sam čuo da je bilo jako dinamično, jako zanimljivo i jako uzbudljivo. Pa jest, znači prije svega, znači da kažemo da je ovo velik, velik korak za BH odbojku i za mušku i za žensku, jer od ove sezone, znači, igramo srednju evropsku ligu, ligu gdje su ekipe iz okolnih zemalja, pretežno prvaci i eventualno druga ekipa.
tako da čak što mislim da je uslov za ovu ligu da se igre evropsko takmičenje, znači sve vrhunske ekipe. U muškoj srednjeevropskoj ligi učestvuju ekipe iz Austrije, Hrvatske, Slovenije i naša ekipa Mladost. Reci mi, Branko, evo, sinoć 3-2 protiv austrijske ekipe, ako se ne varam broj 1 koja je prošle godine igrala i finale Memza lige, pobjeda na početku, rekao bih, ohrabruje u odnosu na ono što se dešavalo između dvije sezone gdje ti ekipa dosta promijenjena. Pa jeste, znači stvarno utakmica sinoć je bila za nas mnogo, mnogo značajna, jer prvi put u tako jakoj ligi, znači sa tako jakim ekipama, mi smo imali jedan motiv više da pokažemo svima da ćemo barem u Brčkom biti jedna ekipa koja će skupo da pogleda kožu, ako ćemo tako da kažemo. Ekipa Posoljnice, vrhunska ekipa, prošle godine šampion Austrije, igrali su finale Memze lige protiv ACH Slovenačkog, tako da jedna ozbiljna, ozbiljna ekipa. Mi smo uspjeli možda da ih iznenadimo, da pružimo jednu vrhunsku igru i na jedan veoma, veoma težak način dođemo do prve pobjede za nas. Evo vidimo ovdje na otvaranju i ženske srednje evropske lige na tribinama u dvorani u Brčkom dosta gledalaca. Kakva je situacija bila sinoć? Siguran sam da ste imali dobar vjetar u leđa. Pa jeste, znači stvarno je bilo publike mnogo, mnogo više nego inače. Prepoznali su to učešće naših ekipa u srednje evropskoj lizi, tako da stvarno je bilo odziv malo veći, pomoć za nas i to nam mnogo znači. Srednja evropska liga, dosta utakmica, ipak nadali ste se i vi da će biti više, osam ekipa učestvuje, kakva su tvoje očekivanja? Prvi put učestvujete u srednje evropskoj ligi, siguran sam da ni ti još nisi siguran dokle možete da dobacite. Pa na samom početku, ako ćemo biti realni i objektivni, možda imamo jednu ili eventualno dvije ekipe za koje možemo da računamo da smo bolji od njih. A ove sve ostale ekipe su realno, barem finansijski i organizacijono, možda bolji od nas. A sad, na kraju ćemo da vidimo igrački gdje se mi nalazimo s ovom toga. Kako bi ocijenio svoju ekipu? Uz nju si, rasteš i ti, raste i ekipa, ipak mnogo promjena u odnosu na prethodnu sezonu, na četiri ključne pozicije došlo je do promjena. Pa da, prednost ekipe Mladosti zadnjih par godina je bila to što smo okosnicu ekipe čuvali već zadnjih 4-5 godina sa nekim mizernim promjenama. Ova sezona je totalno drugačija za nas, ostali smo bez dvojice iskusnih igrača na jako bitnim pozicijama. Dobili smo još dva igrača koji su sinoć u igrom slučaju igrali prvu postavu, tako da ekipa koja je sinoć izašla protiv austrijske ekipe je bila na četiri pozicije drugačije odnosno u prošloj sezoni. Mislim, jedina stvar koja me veseli mimo te pobjede, što mislim da možda ova ekipa ima još prostora za rad, još prostora da se uigramo i da pružimo još bolju igru. Nadamo se da će jedan dio tog napretka biti vidljiv već 23. ovog mjeseca kada vas očekuje i kvalifikacija u Ligi šampiona. Jako, jako težak zadatak za nas. Izvukli smo možda i najtežeg protivnika u samim tim kvalifikacijama. Ekipa Benfike već godinama ekipa koja uvijek ganja grupnu fazu i koja pokušava u grupnoj fazi Lige šampiona napravi neki ozbiljan rezultat. Puno inostranih igrača, latinoamerikanaca, brazilaca, tako da uvijek imaju jako, jako dobar tim. U svakom slučaju to znači da nećete ostati bez Evrope, nastavit ćete u najgorim slučaju u CEF kupu, da? Pa gledajte, imamo još da igramo, nećemo se predavati, niti bilo šta prepuštati slučaju, mi ćemo odigrati najbolje što možemo, a ko zna, možda i napravimo iznenađenje. Jeste da nije realno očekivati, u slučaju da izgubimo i budemo zaustavljeni od strane Benfike u Ligi šampiona, trebali bi da pređemo u CEF kup, gdje bi trebalo da čeka šampion Švajcarski. Ovo je dobar stav, sjajan odgovor si mi dao, jedan od najljepših mogućih, a to je jedino sportski. Dakle, trenirati i vjerovati u svoje mogućnosti, a kada govorimo o domaćoj sceni, onda možemo da kažemo da od Mladosti očekujemo da nastavi tamo gdje je stala. Već godinama ste, ako se ne varam, 2, 3, 4, 6 godina za redom ste prvaci BiH. Siguran sam da ništa manje od toga ne očekuješ ni ove godine. Kad se uključujete u ligu? Pa mi smo ove sezone dobili promjenu, jednu malu, znači zamijenili smo našu redovnu ligu sa srednjom evropskom ligom. Jedini smo mi klub u muškoj odbojci koji igra to. Redovni dio kad se završi, uključujemo se u mini ligu, znači kup redovno igramo, to smo počeli od kupa RS-a,
a posle toga znači čeka nas kup BK i mini liga da vidimo ponovo ko će biti šampion Bosne. Što se tiče nas, po meni je možda to i opet bitniji cilj, da bi obezbijedili ponovo ostanak u ovoj srednjoj evropskoj mevzi, takozvanoj, je neophodno da Mladost bude ponovo šampion. Tako da mi moramo dati sve od sebe da produžimo taj niz još više. Od trenera ekipe koja je višestruki uzastopni osvajač duple krune u Bosni i Hercegovini svakako nisam mogli dobiti ni drugačije odgovore. Branko, drago mi je da je taj optimizam ono pravo sportsko biće koje se gaje ovdje kada je odbojka u pitanju. Želim tebi, naravno tvojim momcima, mnogo sreće i da imamo dobre vijesti kao što je ova da ste juče dobili šampiona Austrije u okviru Srednje Evropske lige. Držimo vam fige protiv Benfike. Nadajmo se da ćemo i sa te utakmice iz tog dvomeča imati pozitivne vijesti. Pa, što se tiče mojih momaka i mene lično, mi uvijek idemo na pobjedu bez obzira koliko je ekipa bila bolja od nas. Da damo svojih 100% mogućnosti, pa ako bude to čak i 3-0 za ekipu, onda taka čast. Mnogo sreće. Hvala. Nakon aktuelnosti iz svijeta muške odbojke iz ugla najbolje BH ekipe, prelazimo na aktuelnosti iz svijeta ženske odbojke. U okviru Srednje Evropske lige u ženskoj konkurenciji od ove godine nastupaju i dvije BH ekipe. Bimal Jedinstvo iz Brčkog i BL Vole iz Banja Luke. Pored naših timova, ove godine u Srednje Evropskoj ligi nastupaju i HAOK Mladosti iz Zagreba, HOK Kaštela i tri slovenačke ekipe, Branik iz Maribora, Geni Vole iz Nove Gorice i Kalcit Vole iz Kamnika. Nažalost, ove godine nema ekipa iz Slovačke i Mađarske, ali nema sumnje da bi ovo takmičenje moglo biti zanimljivo ponovo za ekipe iz spomenutih zemalja, a tada bi trebali da očekujemo da se u takmičenje uključe i timovi iz Srbije, što bi bez sumnje kreiralo izuzetno kvalitetno i zahtjevno takmičenje. Vratimo se sada u Brčko, gdje su pred 250 do 300 gledalaca u Srednje Evropskoj ligi svoj debitantski meč odigrali višestruki uzastopni prvak BiH Bimal Jedinstvo i BL Vole iz Banja Luke. Samo 3 dana prije debitantskog takmičenja u Mevza ligi, odbojkašice Bimal Jedinstva odigrale su i izgubile u Tirani od albanskog prvaka u prvom kolu kvalifikacija za Ligu šampiona sa 3-1. Bez obzira na umor i poraz u Albaniji, favoriti u ovom duelu bile su brčanske princeze, koje su bile silno motivisane da još jednom potvrde nesumnjivu dominaciju nad BH timovima, što su i ovoga puta učinile. Od prvog poena dominirale su u onim osnovnim igračkim elementima, bez kojih ne možete da očekujete dobre stvari. Siguran i agresivan servis, odličan blok u kojem su dominirale Ana Gajić i Ivana Radović. Prijem brčanskih princeza tek u nekoliko navrata je bio pomjeren, ali gotovo sve je funkcionisalo besprekorno, tako da su njihovi napadi bili ubitačni, a prednjačila je Anđelka Radišković, koja je meč završila sa 18 zabilježenih poena. U timu BL Voleja nema mnogo toga što bi se moglo izdvojiti. Iza branice Radmile Marković bile su pomalo beskrvne, a bez onog dodatnog adrenalina i želje nije moguće savladati ekipu Bimal Jedinstva. Stoga ni ne čudi konačan rezultat od 3-0 za brčanske princeze, koje su sva tri seta dobile identičnim rezultatom 25-15. Ovakva pobjeda sigurno je na izabranice trenera Smajla Pezerovića djelovala terapeutski i kao sjajna priprema pred revanš meč prvog kruga kvalifikacija za žensku ligu šampiona. Po završenom meču imali smo sagovornike iz obje ekipe. Poslušajte šta su nam rekli. Otvaranje neke nove sezone, nekog novog takmičenja, nastojali smo i htjeli smo da svojom publikom tu radimo na maksimalno dobar način, pogotovo imajući u vidu da smo evo prije par dana izgubili u prvom kolu lige šampiona i taj poraz zaista ostavio jedan dubok trag. 2 dana smo se na treningu mučili i zaista smo htjeli i morali da se vratimo psihološki, prije svega radi nastavka ovog takmičenja, a onda i radi nastavka u Europi. Nova ekipa Bimal Jedinstva, u nekoliko je promijenjena igračka krvna slika, kako su djevojke legle? Rekao bih da možda taj poraz u Albaniji leži i u tome. Pa može se to tako reći, pogotovo ako imamo u vidu da nam je recimo naš prvi srednji bloker i dosadašnji kapiten Žana Dragutinović u samo predvečerje ovog takmičenja i Lige šampiona povrijeđena, tako da sad pokušavamo to da nadomjestimo. Naravno imamo i dovoljno kvalitete da to iznesemo, međutim ipak ima Žana neke svoje prednosti koje u ovom momentu neće možda pokrpamo. Ponovo kažem, ekipa jeste sastavljena od nekakvih novih igračica, međutim ekipa koju smo mi skautirali kao takvu i prije, znamo se iz reprezentacije, i Anđelka Radičković i Vajdova koja je došla kod nas, zaista igrač kojeg smo mi bili baš ovako kakav jeste, i evo pokazuje rezultate.
Rekao bih da ova terapijska pobjeda od 3-0 može dobro doći pred revanš protiv prvaka Albanije i negdje smo svi, nadamo se da bi tih 3-1 iz Albanije moglo ovdje da se anulira i u zlatnom setu da se ide dalje. Ja čvrsto vjerujem da ova igra, ova želja, ova kvaliteta je pobjeda bi imala jedinstva u Lukavcu. Da li je to dovoljno za zlat set, vidjet ćemo. Ja vjerujem da jeste, zaista vjerujem. Iako, evo, ponovo kažem, ta ekipa Tirane ima tri igračice koji su top klase i koji su zaista u ovom momentu, da kažem, iznad nekakvih ovih kvaliteta koje mi igramo. Međutim, oni kao kolektiv nisu jači od Bimali jedinstva, to smo pokazali u ovim setovima. Ako pogledate statistiku, dobili smo ih u svakom pojedinačnom segmentu te igre, odlikaše igre, izuzev, recimo, evo, podatak da smo izgubili u napadu iz prvog prijema, sve ostalo bilo naše. Znači, možemo, imamo mi tu prostora. I evo, da na kraju ocjenite mogućnosti, potencijale ove srednje evropske lige koja na neki način mijenja Premier ligu do play-offa. A mi evo upravo malo prije u razgovoru sa kolegicom Radom iz Bjelovolea i ja to već zagovaram dvije godine, smatram da je ovo velika, velika stvar za nas u Bosni i Hercegovini. Prije svega evo i ostale ekipe u Bosni će se naviknuti da budu malo šampioni, odnosno da budu prvaci ili šampioni, mi ćemo to uzeti u aprilu, da oni budu prvaci do aprila, da nose taj teret, da se nosi s tim teretom, a mi ćemo ovamo da skupljamo neka nova iskustva, neka kvalitetnija iskustva i da ih prenosimo ovdje na terene u mini ligi skupa sa Banja Lukom i na taj način dignemo kvalitetu odbojke u Bosni i reprezentaciji. Dobro ti je lego taj crveni dres, rekao bih igraš i poletnije i rekao bih za nijansu bolje nego što sam te gledao prethodnu sezonu 2. Pa prije svega hvala vam i da, slažem se sa vama da mi je baš legao ovaj crveni dres i mislim da je trebalo ovo prije već da se desi, ali kao što ljudi kažu nikad nije kasno i pa dobro da, eto, odigrali smo strašno dobro danas i mislim da je ovo trenutno prava slika o nama. 3-0 protiv Bjelovoleja, u sva tri seta ste im dozvolili po 15 poena. Dobra igra koja hrabri pred revanš protiv albanskog prvaka u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Pa da, dobro smo igrali, realno danas nam je sve išlo i mislim da je ovo nama podstik za tu utakmicu koju igramo u srijedu i mislim da definitivno ovakvom igrom možemo da napravimo puno više nego što smo u Albaniji napravili. Bjelovolej je došao ambiciozno u Brčko, ali čini se nakon ovog meča možemo još da kažemo da još jednom da je Bimal jedinstvo potvrdio svoj kvalitet, odnosno da ta navika pobjeđivanja je šampionska navika koju Bimal njeguje. Pa da, evo, pokazalo se, iako znači, Brčko jeste zaista favorit, mi to ni u jednom trenutku nismo dovodili u pitanje, ali smo mislili da ćemo jednostavno samo tu činjenicu iskoristiti da bismo ušli u ovu utakmicu rasterećeniji u psihološkom smislu. Međutim, pokazalo se da je ispalo sasvim suprotno. Znači, djevojke nismo dobro otvorili utakmicu i u drugom setu to je nešto i krenulo. Kad je išao prijem, kad smo servirali kako treba, čim je toga nestalo, jednostavno nije bilo igre i to je to. Ne bih apsolutno djevojkama ništa zamjerila i očigledna je bila ta trema, neki pritisak koji jednostavno nisu mogli da prevaziđu. Vidjet ćemo, radit ćemo naporno i dalje i nastojati da evo u ovih utakmicama koje slijede, a igrat ćemo protiv Brčkog još više puta ove godine, da to svaki put bude bolje i da svaki put odigramo na višem nivou. Rekao bih da učešće u Srednjeevropskoj ligi, a po prvi put ekipe iz BiH učestvuju u ovom takmičenju, dobro će doći kako bi imali jedinstvo još, rekao bih, i više i Bjelovoleja. Pa svakako da hoće. Mi u suštini ne poznajemo dovoljno te ekipe. Evo već sljedeći vikend putujemo u Kaštela i nadamo se da ćemo pružiti dobru partiju. Možda tu postoji jednostavno neka psihološka blokada kad je jedinstvo u pitanju. Vjerujem da je tako, da ćemo tamo pokušati, ne znamo, ne poznajemo protivnika, pa odigrat ćemo rasterećenije. I kažem, kako vrijeme bude odmicalo, kako budemo protiv Brčkog igrali češće, da će to biti i sve bolje. Ja se bar tako nadam. A jedinstvu sve čestitke. Najprije bih čestitala protivnicima na pobedi. Presudilo je to što smo mi ušli u Grču, jako u Grču nerasterećeno smo ušli, onako sve je bilo pod nekom tenzijom, nismo mogli uopšte se opustimo, nismo odigrali našu najbolju igru i to je presudilo. To je nismo dali maksimum, ušli smo hrabro, jako, ali to nije bilo dovoljno, naravno neke
karakteristike se nisu ispunile, nismo napadale toliko jako servisom i to je presudilo prijemno, nije bilo baš najbolje, to je dovelo do rezultata. Treba da radimo dosta na servisu, moramo da pojačamo naš servis, na servis mora da se ide 100%, također i prijem da bude siguran da bi imali sve u napadu devojke, znači da bude siguran prijem da bi imali napad i sa sredine i sa krajeva, tako da nastavit ćemo da radimo te funkcije. Prvo je kolo, početak sezone, nije kraj svijeta. Tako je. Naravno, dižemo se još jače, treniramo, sad smo vidjeli gdje trebamo da radimo, tako da vratit ćemo se 100% jače i bolje. Mogli ste da čujete iz tabora Bimal jedinstva da očekuju da u revanšu protiv albanskog prvaka mogu da ostvare povoljan rezultat i nastave kvalifikacije ka grupnoj fazi Lige šampiona. Ali prije nego što smo zaključili ovu emisiju, odigrani revanš u kojem su albanske odbojkašice slavile sa 3-2, tako da će izabranice Smajle Pezerovića nastaviti evropsko takmičenje u CEV kupu, a rival će im biti Banjalučki BL Volej. Siguran sam da je ovo scenario koji niko nije priželjkivao iz mnogo razloga, ali žreb je tako odredio. Vratimo se u Srednjeevropsku ligu, dakle, evo kompletnih rezultata prvog kola. Bimal jedinstvo BL Volej 3-0, Mladost Kaštele 3-1 i Kalcit Branik 3-0. Slobodna je bila ekipa iz Nove Gorice. U drugom kolu ekipa BL Voleja gostuje u Kaštelima, a Bimal jedinstvo će biti slobodno. U Zagrebu Mladost će ugostiti Nova KBM Branik i u Kamniku Kalcit će ugostiti ekipu Geni Volej. Kao i ekipi BL Voleja, ovo je sezona u kojoj se upoznajemo sa ekipama koje će učestvovati u ovom takmičenju, tako da je teško da predvidimo koliko će za branicama Rade Marković biti teško u Kaštelima, ali sigurno je da im neće ići na ruku činjenica da na meč koji se igra u subotu od 17 časova idu na dan odigravanja. Ipak, na muci se poznaju junaci i banjalučkim studenticama poželimo dobar meč i da se vrate sa prvom zvaničnom pobjedom u novoj sezoni. Ženska premijer liga za rukometašice nastavljena je utakmicama trećeg kola. U hramu sporta u Banja Luci u sportskoj dvorani Borik, ženski rukometni klub Borac ugostuje sjajnu ekipu Krivaje i Zavidovića. Odigrano je još nekoliko zanimljivih utakmica, o tome ćete saznati rezultate ako ostanete uz nas, a za početak upravo najavljena utakmica Borac-Krivaja. Odmah moram da kažem da je ekipa Borca u odnosu na utakmicu od prije 7 dana u Ljubuškom napravila kvantni skok u pozitivnom smjeru. Od početka utakmice Osice su lomile svog protivnika igrom u odbrani i sa mnogo više rješenja u napadu. Prednosti za branica trenera Rade Unčanina tokom cijelog meča nije prelazila 4 gola viška, ali vidjelo se da Osice napreduju iz utakmice u utakmicu. Prvo poluvrijeme igralo se gol za gol i prvi period završio se rezultatom 15-14 za domaće rukometašice. Očekivalo se da vidimo neizvjesno i drugo poluvrijeme, što se i obistinilo. Ipak bilo je mnogo manje golova nego u prvih 30 minuta. Iako je riječ o izjednačenim ekipama, domaće rukometašice prave brejk od 4-0 i od rezultata 19-19 dolaze do 23-19 u 52. minutu. Činilo se da je žilava ekipa Kriva je slomljena, ali mladi izabranice trenera Adnana Bašića na 2-3 minuta do kraja utakmice dolaze do poravnanja 24-24 i činilo se da mogu do preokreta. Ipak, predvođene sjajnom Božanom Ćutković, Osice postižu 2 i ne imaju ni jedan gol i dolaze do zaslužene pobjede 26-24. Bila je ovo druga pobjeda na domaćem terenu, te iako je riječ o ekipi koja se vratila u elitni rang takmičenja, jasno je da Osice nikome neće tako lako prepustiti bodove, pogotovo na domaćem parketu. Po završenom meču imali smo sagovornike iz obje ekipe, poslušajmo ih. Utakmica je stvarno bila ona prava, što bi rekli, prvenstvena. Mislim da bi većina i premijer ligaški muški utakmica bila u pitanju kad bi se poredila sa utakmicom. Stvarno, djevojke jedne i druge dale su svoj maksimum. Mislim da je i ova publika koja je došla danas u dvoranu uživala. Vidjeli ste kako je bila utakmica dinamična, kako je bilo lijepih poteza, kako je bilo dobri napada, dobri odbrana golmana. Iskustvo i kvalitet Borca je presudio. Nema veze što je Borac ove godine ušao u premijer ligu iz prve lige RS-a, ali tu je jedna kvalitetna ekipa koja je vratila par svojih igračica koji su bile po drugim klubovima, vratila su jednog iskusnog trenera. Imaju dobro rukovodstvo, dobro su vođeni na sve načine, imaju dobre uslove, dvoranu, infrastrukturu, sve ono što treba jednom klubu.
mislim da su zasluženo večeras pobijedili. Utakmica je bila izuzetno teška, svo vrijeme je bio egal rezultat, eto ispostavilo se da su domaćini bili bolji. Očekujemo i u Krivaji, u Zavidovićima, nadamo se tamo dobroj utakmici. Utakmica je bila neizvjesna do samog kraja, igralo se gol za gol. Krivaja je pružila dobar otpor, ali mislim da smo mi zasluženo pobijedile i osvojile 3 boda kod kuće. Tvoja partija, 11 golova, jesi zadovoljna? Jesam, zadovoljna sam, ali ništa ne bi mogla bez svojih djevojaka i želim da čestitam Krivaji na fer i korektnoj borbi i spremamo se za sljedeće kolo gdje očekujemo nova 3 boda. Jako teška utakmica, borbena utakmica, protivnice su jako fer igrale, to je bilo uvijek go za go. Možda smo mi imali malo više sreće, više smo se i borile. Nije bilo lako savladati ekipu Krivaje, a rekao bih cijela ekipa dala je puni doprinos. Od golmana preko vas na vanjskoj liniji, krilnih igrača, svi ste, rekao bih, ispunili zadatke koje pred vas stavio trener Rade Unčanin. Jeste, možda smo mi imali sreće više zato što smo imali i zamjena, više dužu klupu, kao što naš trener kaže od njih, a mogli smo se i mijenjati i da uvijek uđemo svježije u utakmicu, možda je to i presud. Ekipa Kriva je dugi niz godina u samom vrhu bosansko-hercegovačkog rukometa. I sigurno da je nama ova utakmica bila, mogu slobodno reći, jedna prekretnica za naredni period, jer Krivaja je završila na 4. mjestu u prošloj takmičarskoj polusezoni i ona nam je u stvari, ova pobjeda je pokazatelj da naša ekipa ima određenu snagu, imamo i kvalitet i sigurno da ćemo u narednom periodu još više željeti pobjede i mislim da ovo jednostavno da su djevojke osjetile da mogu da pobjeđuju i puno kvalitetnije ekipe i sigurno to je onaj garant da se možemo radovati u narednom dijelu prvenstva i vjerujem da ćemo onaj zacrtani plan koji je upravni odbor kluba donio 5. ili 6. mjesto, znači da budemo u tom gornjem dijelu tabele i da jednostavno ova ekipa ne trebamo da brinemo što se tiče opstanka u Premier ligi, iako smo poslije 4 duge godine vratili se u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Ovim putem bih čestitao i našim djevojkama i čestitao ekipi Krivaje na isto odličnoj igri, na korektnih svih 60 minuta i da im poželim sretan povratak u Zavidović. U domaćem sastavu najefikasnije su bile Božana Ćutković sa 11 i Marijana Bogojević sa 6 postignutih golova, a na golu veoma dobra je bila Ivana Vujić koja je upisala 7 uspješnih intervencija. U ekipi Krivaje najefikasnije bile su Sara Bašić sa 8 i Ilma Mehanović sa 6 postignutih golova. Rukometašice borce su se po završenom meču radovale novim bodovima, ali kao što to reče Petar Petrović Njegoš, čašu meda još niko ne popi što je čašom žuči ne zagrči. Uslijed pokušaja, naime, da se na nekorektan način utiče na legendarnog trenera Radu Unčanina, da novopridošla igračica koja je došla upravo iz Krivaje iz Zavidovića, Vladana Lazindić, mora više da igra, čini se da je došlo do toga da je mlada rukometašica precrtana u daljnjim planovima trofejnog stručnjaka. Ovo je situacija u kojoj još jednom moram da podsjetim roditelje mladih sportista da su treneri ti koji treniraju i vode utakmice, a da roditelji treba da budu roditelji te da trenerima prepuste stručni dio posla. Vratimo se mi utakmicama 3. kola Premier lige BiH za rukometašice. Evo kompletnih rezultata. Jedinstvo Tuzla iz Viđač 23-47, Katarina Dubica 32-22, Goraž Demira 41-37, Hadžići Grude 29-30, Zrinski Jedinstvo Brčko 33-39 i Borac Krivaja 26-24. Na čelu tabele neporažene u 3 kola sa po 9 bodova su prva ženski rukometni klub Grude i drugi je iz Viđača. Zatim slijedi grupa ekipa koje su osvojile po 6 bodova, 3. Mira, 4. Jedinstvo iz Brčkog, 5. su Hadžići i 6. ekipa Borca. Sa po jednom pobjedom u dosadašnjem toku prvenstva i sa 3 osvojena boda slijede 7. Krivaja, 8. Katarina i 9. ekipa Goražda. Zatim na 10. mjestu također Dubica ima 3 osvojena boda. 11. Zrinski i 12. ekipa Jedinstva iz Tuzle nemaju do sada osvojenih bodova. Na kraju evo još jedna veoma važna informacija. Rukometašice Borca utakmicu 4. kola igraju u sportskoj dvorani Borik u nedjelju od 16 časova i dočekuju omladinski ženski rukometni klub Jedinstvo iz Tuzle.
Direktor ženskog rukometnog kluba Borac iz Banja Luke Darko Savić je najavio da će Borac da se priključi akciji rukometnog kluba Kaluđer iz Banja Luke u namjeri da se prikupe sredstva za porodicu samohrane majke Dušanke Lukić i njenih 4 sina i 2 ćerke. Iz ženskog rukometnog kluba Borac poručuju da je ulaz na utakmicu besplatan, ali će biti postavljena kutija za priloge, a sve što bude prikupljeno bit će objavljeno na kraju utakmice. Svi ste dobrodošli i Kaluđeri i Osice poručuju igraćemo dok god ne skupimo traženi iznos, a to je 22.000 maraka. Moramo otkupiti kuću, nema stajanja, u jedan glas kažu Kaluđeri i Osice. Ja sam Mirko Mikić, a vi gledate Sport za sve. Toliko u ovom našem 356. izdanju porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Za 7 dana mi smo tu ponovo na istom mjestu u isto vrijeme. Nadamo se da ćete i vi biti sa nama. Do gledanja.